अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। Allah kaže, Allah i njegovi meleki šalju milost na vjerovjesnika. O vi koji vjerujete i vi prizivajte blagoslove salavatima na njega i mnogo ga pozdravljajte selamom. Danas ja ću pričati važnost salavata, važnost druda, što treba da mi redovno šalimo na časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abdullah bin Amr al-As razijallahu ta'ala anhu prenesi da je čuvao časnog poslanika kako sallallahu alaihi wasallam kako kaže, kad čujete muezzina da uči ezan, ponovite riječi koje on govori, prizivajte Allahove blagoslove na mene. Onome ko šalji Allahove blagoslove na mene, Allah će deseterostruko pokloniti svoju milost. A onda je rekao, ko god moli Allaha da mene podari vasila, vasila znači veza, što je stepen u džennetu, koje će Allah pokloniti jednom od svojih robova, i ja se nadam da sam ja taj, moje posredovanje za takvu osobu bit će dozvoljeno. Inače, poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, kada šaljite salavat, onda Allah će vas nagraditi više od 10 puta. Zato svaki pojedinac treba imati na umu da bi zaslužio Allahovu zadovoljstvu, da bi stekao njegovu ljubav i da je njegove dove bile prihvaćene kod Allaha, treba posredovanje časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Onda najbolji način je, kao poslanik sallallahu alaihi wasallam nama rekao, i kako postoji u hadis, da prizivamo Allahove blagoslove na njega. Običani Mesih alejhisselam također je savjetovao da trebamo obilato učiti salavate. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidum majid. Blagoslovi o Allahu Muhammada i njegovog potomstvo, kao što si blagoslovio Ibrahima i njegovo potomstvo, zaista si ti hvale vrijedan i slavan, uzvišen. Daj blagodat o Allahu Muhammadu
i njegovom potomstvu, kao što si dao Ibrahimu i njegovom potomstvu, zaista si ti hvale vrijedin i slavin. Hazrat Amar bin Rabija razila talanho prenosi da je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, musliman koji priziva Allahove blagoslove na mene neće prestati primati blagoslove od meleka sve dok on ne prestane. Ako želi, on ovo može smanjiti ili povećati. Ako želimo da dobijemo više blagoslove od Allaha, onda više treba da šalimo ovo salavat na časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ibn Umar Al-Khattab razila talanhu kaže, dova ostaje privremeno zadržana između nebesa i zemlje i dok osoba ne priziva blagoslove na časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam, ne prouči salavate, ni jedan dio toga ne uzdiže se pred svemogućeg Allaha. I časni Kur'an kaže, treba da napravite poslanik kao veza. I kada mi često vidimo, kada jedan čovjek on prosi, on nekad govori da neka Allah dadne život vaše djece, i zbog od djece onda roditelji misli bolje bi bilo da pomažemo, onda oni pomažu. I ako mi volimo, želimo da Allah prihvati naš dove, onda treba da pošaljimo salavat nad poslanik i onda činimo dua. Hazrat Abdullah bin Mas'ud razila talano prenosi da je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, na sudnim danu meni će najbliži biti oni koji najčešće budu slali salavate na mene. Običajni Mesija alejhi selam ovako prenio svoj vlastitu iskustvu. Kaže, jedan put se dogodilo da sam dugo vremena bio potpuno zauzet u učenju salavata na časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam, zato što sam bio siguran da su putovi stizanja do svemogućog Allaha vrlo uski i ne mogu se naći osim kroz posredovanje časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam, jer Allah također kaže, vabtagu ilahil vasila, i tražite način približavanje njemu. Poslije nekog vremena imao sam viziju da dvojica vodonoša ulaze u moju kuću, jedan sa unutrašnje strane, a drugi sa vanjske. Oni su na svojim ramenima nosili mješine sa nurom i rekli su, haza bima sallata ala Muhammadin, ovo je posljedica blagoslova koji si prizivao na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onda on dalje kaže, moje lično iskustvo je da kroz slanje salavata na Muhammada sallallahu alaihi wasallam božanska milost u obliku čedasnog svjetla ide u pravcu časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam i upija se u njegove grudi i onda istečući odatle bezbroj njegovih dugačkih nizova doseže do svakoga ko ih zasluži prema svoju sposobnosti primanja. Sigurno nikakva milost ne može doseći ni do koga bez posredovanja časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Šta je salavat? On uzrokuje pokret njegovog prijestolja
iz kojeg ovi dugački nizovi svjetla ističu, onaj ko želi dobiti dobrotu i blagodat svemogućog Boga, treba ostrajno prizivati blagoslove na njega, tako da Božja milost bude potaknuta. Ovo bio njegov govor. I običajni Mesija a.s. koji je istinski sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je dobio ovo čast i vrline da postao Mesija za ovog doba, i on rekao, ovo sve sam dobio kroz časni poslanika, i najviše on poslao salavat. I on kaže, čovjek je ili sluga ili rob. Rob je onaj koji provodi sve naredbe gospodara. Slično tome, ako želite postići milost kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neophodno je da postanete njegov rob. Svemogući Allah kaže u časnom Kur'anu, Kul ja ibadi allazina asrafu ala anfusihim. Ovdje je rob, ovdje je ibadi znači rob. Ovdje je rob znači pokoran sluga, a ne stvoreni da bi postali sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellema. Neophodno je prizivati Allahove blagoslove na njega, ne biti nepokoran ni jednoj od njegovih naredbi i provoditi sve njegove naredbe. Običajni Mesija alejhi selam kaže, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi bi'adadi hammihi wa ghammihi wa huznihi li hazihi ummati wa anzil alaihi anwara rahmatika ilal abde. O Allahu, spusti blagoslove i mir na njega i na njegov narod srazmjerno visini njegove patnje radi umeta, i spusti na njega svjetlo tvoje milosti za uvijek. Vidite, ovo je toliko bitan stvar. Mi, ako želimo da Allah prihvati naše dove, onda imamo jedan taj način kada činimo dova, prije šalimo salavat na Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, i onda vidjet ćete koliko imate efekt. Allah nama podario osobina da mi govorimo, mi pričamo, i to ne znači da cijeli naš trud da bude samo da mi pričamo o svjetski stvari, svjetski problemi, i nego jedan dio od naš ovo govor mora da bude da mi spominamo Boga, da mi spominamo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da mi obožavamo Boga, da mi činimo dova, i onda ima puno efekt od naš govor. I ako želimo da približavamo Boga, onda kada činimo dova, na prvo mjesto treba da slavimo Boga i učimo u Fatihu, i poslije šalimo salavat na Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. I čak u jednom prilike časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za neki svoje sledbenike, da kada šalite salavat, onda ako ne šališ salavat na mene, onda Allah neće prihvatiti vaše dove. I zato on je naš vođa, preko njega smo dobili ovo Božje čast, i zato treba da ovo redovno šalimo salavat na Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. I možemo, kada imamo problem, šalimo salavat i mislimo na časni poslanik, ne mislimo na svoje probleme, onda vidjet ćete kako Allah prihvati naše dove. Neka Allah nama podari osobina da često šalimo salavat na
नाश पोसलानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।